Sjedinjene Američke Države su najavile da će rasporediti oružje dugog dometa, uključujući hipersonično, u Njemačkoj 2026. godine, počevši od sljedeće godine, Sjedinjene Države će početi da raspoređuju sisteme za udare dugog dometa, uključujući hipersonično oružje, u Njemačkoj, saopštio je Pentagon. Sjedinjene Države će započeti sporadično raspoređivanje sposobnosti svoje operativne grupe za vatru dugog dometa u Njemačku 2026. godine kao deo svog planiranja za trajno raspoređivanje ovih sposobnosti u budućnosti, navodi se u izveštaju, kako je Ministarstvo odbrane pojasnilo. Konvencionalne vatrene jedinice dugog dometa uključivaće rakete SM-6, Tomahawk i hipersonično oružje koje se razvija. Vlade Sjedinjenih Država i Njemačke postigle su neophodan sporazum, dodao je Pentagon. Tvrdi se da će novo oružje imati znatno veći domet od sadašnjeg kopnenog naoružanja u Evropi. Prošle nedelje je predsjednik Vladimir Putin rekao da Rusija smatra da ima pravo da započne razvoj i proizvodnju raketnih sistema srednjeg i kraćeg dometa nakon povlačenja sa DZIMF sporazuma i izjava da počinje da stvara takvo oružje. Šef države je podsjetio da je Rusija uvela moratorijum na moguće razmeštanje svojih sistema dok se ti raketni sistemi ne pojave u drugim regionima svijeta. Putin je najavio na sednici Saveta bezbednosti krajem juna da sad ne samo da proizvode kopnene rakete srednjeg i kraćeg dometa, već su ih donele i u Dansku i na Filipine na vežbe. Prema njegovim riječima, ostaje nepoznato da li je američka strana odatle uklonila ovu municiju ili ne. Početkom 2019. Washington je najavio jednostrano povlačenje iz ugovora o nuklearnim snagama srednjeg dometa. Ugovor je raskinut 2. avgusta iste godine.